Assalamu alaikum i dobro večer, gledate vijesti. U Zenici dogovorena skupštinska većina bez SDA i HDZ-a BiH. U kakvim potpisani ugovori za projekat oporavak od poplava? Održana sjednica Komisije za nadzor rada policije, profesionalna policija i odgovorni građani važni faktori ukupne sigurnosti. Potpisan ugovor za izgradnju nove dionice koridora 5C. Kantonalni predstavnici Socijaldemokratske partije, Nezavisnog bloka Demokratske fronte, Saveza za bolju budućnost, Stranke demokratske aktivnosti i Naše stranke danas su u Zenici dogovorili zvaničnu koaliciju za formiranje većine u Zeničko-Dobojskom kantonu. Potpisan je i dokument pod nazivom Zajednički principi i okvir djelovanja skupštinske većine za mandatni period od 2018. do 2022. Time će ova koalicija imati skupštinsku većinu od 20 zastupnika. S obzirom da SDA kao relativni pobjednik izbora nekoliko dana od objave zvaničnih rezultata nema dovoljno mandata za parlamentarnu većinu, ova građanska platforma formirana je kao alternativa sa većinom koja će garantirati stabilnost u vladi Zeničko-Dobojskog kantona, istaknuto je na pres konferenciji. Potpisani zajednički principi sadrže 29 tačaka na kojima će se bazirati okvir djelovanja skupštinske većine u narednom četverogodišnjem mandatnom periodu. Ovim činom potpisivanja u stvari šaljemo jasnu poruku da smo ozbiljna politička alternativa trenutno vladajućoj vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Sam naš čin potpisivanja šalje jasnu poruku. Mi u ovaj proces ulazimo korak po korak i temelj ovog našeg okupljanja jeste povjerenje koje imamo jedno prema drugima. Ovim činom potpisivanja i dogovora da ovo bude jedan stabilan blok koji će raditi na dobrobit građana, mi dajemo do znanja da želimo da promijenimo matricu političkog ponašanja. Ove principe bi nazvali samo kao sažetak ili sadržaj onih koraka koji već radimo, na kojima radimo i koje razrađujemo i koji će u stvari biti program, dugoročni program rada ove većine u Zeničko-Dobojskom kantonu. Pored zajedničkih principa potpisana je i zajednička izjava upućena na vladu i ministarstva te javne ustanove i institucije ovog kantona kao poruka o ozbiljnom pristupu formiranju vlasti i onome što će raditi, počevši od poštivanja zakona i konkursne procedure pri zapošljavanju, prava radnika, revizije poslovanja, do reforme socijalne politike i borbe protiv korupcije. Naročito je naglašeno da u dosadašnjim pregovorima nije bilo riječi o raspodjeli resora unutar vlade. Meni je drago da u ovim dogovorima, pregovorima i današnjem sporazumu nije bilo nikakvih imena, nikakvih funkcija, ali smo se okvirno dogovorili da ćemo unijeti novi duh i novu energiju i novi koncept u formiranju skupštinske većine, evo, a ako Bog da i vlade Zeničko-Dobojskog kantona u budućem periodu. Zakon o imovini nosilaca na svim nivoima vlasti, kao i drugi faktori koji su bitni da vodimo politiku drugačije od ove koja je vođena do sad. Ne možemo zanemariti činjenicu da većina ovih aktera koji sada sede s vama su bili također akteri vlasti u prethodnim mandatima. I ne možemo se ograditi od nekih stvari koje nisu bile kvalitetne za građane ovog kantona. Ali možemo ispraviti greške da oni ljudi koji su javnim institucijama, ministri i tako dalje, odgovaraju za svoj nerad. Slijedi nam razgovori i pregovori oko formiranja skupštinskih tijela i izvršne vlasti. Nadamo se da će se razgovori uspješno okončati i završiti. Dokument o zajedničkom djelovanju, iako je ranije drugačije najavljeno, nisu potpisali predstavnici Stranke za Bosnu i Hercegovinu, a njihov je novoizabrani predstavnik u Skupštinu kantona ipak prisustvovao potpisivanju. Ova koalicija djelovaće preko 20 skupštinskih zastupnika, dok će sada kao opozicija SDA i HDZ u Skupštini imati 14 zastupnika. Konstituirajuća sjednica 8. saziva Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, gdje će biti potvrđeni i preuzeti mandati zastupnika, najavljena je za desetak dana. Danas je u općini Kakanj upriličeno potpisivanje ugovora sa tri korisnika u oblasti poljoprivredne proizvodnje u okviru programa za oporavak od poplava. Cilj projekta je ekonomsko osnaživanje domaćinstava koja su pogođena klizištima i poplavama 2014. godine.
Hidajeta Pušćul, Augustina Ždajić i Vehbija Fejzić danas su u kabinetu općinskog načelnika potpisali ugovore u okviru projekta Oporavak od poplava kojeg finansira Evropska unija, a implementira UNDP. Dvoje od njih dobit će po 5 košnica sa po 5 trojeva pčela plus pčelarski pribor i vrcaljka, dok će jedna korisnica dobiti plastenik od 100 metara kvadratnih sa sistemom za navodnjavanje i neophodnim repromaterijalom. Meni mnogo znači, radila sam, bez penzije sam, bez ikakvog primanja, u tuđoj sam kući, nije moja kuća, to je rahmetli sve krvi. Zapaljujem se ovoj organizaciji puno. Bio sam prepušten sam sebi, sad vidim da nisam. Zahvaljujem se još jednom, eto. Koji između ostalog su bili problemi? Čuli smo da ste dosta imali problema i sa klizištem. Pa bio je problem 2014. Uništena mi je kuća, pčele, sve imanje, eto, to. Gdje ćete sad evo ove košnice da držite? Pa obnovit ću taj stari dio gdje su i bile pčele. Pčele sam imao ranije, bilo je 20 društava koje je odnijelo blato. Cilj projekta je ekonomsko osnaživanje domaćinstava koja su pogođena posljedicama klizišta i poplava. UNDP donira sredstva za nabavku opreme i repromaterijala za njihovo ekonomsko osnaživanje u domaćinstvu. Pored ekonomskog osnaživanja, kroz ovaj program će na području općine Kakanj biti stambeno zbrinuto 19 porodica, čiji domovi su uništeni ili oštećeni u poplavama i klizištima 2014. godine. Komisija za nadzor rada policije Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona održala je svoju posljednju sjednicu u ovom mandatnom periodu, na kojoj je razmatrana aktuelna sigurnosna situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu. Imajući u vidu parametre koji se odnose na stanje kriminaliteta, javni red i mir i sigurnost saobraćaja, u prvih 9 mjeseci ove godine konstatovano je da je situacija zadovoljavajuća. Komisija je sumirala dosadašnji rad u oblasti nadzora policije te istakla najvažnija pitanja koje je razmatrala i po kojima je davala svoje prijedloge i sugestije. Kao najznačajnije istaknut je doprinos komisije u donošenju novog zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona, zakona o izmjeni i dopunama zakona o policijskim službenicima, te zakona o izmjenama i dopunama zakona o nabavljanju, držanju i nošenju oružja i municije, kao i doprinos u unapređenju poslova rada policije u materijalno-tehničkom pogledu, kao i u kadrovskom jačanju upravi policije. Članovi komisije dali su podršku procesu prijema nedostajućih policijskih službenika i osiguranju sredstava za nove kapitalne investicije uprave policije MUP-a Zedo kantona. Predsjedavajući Skupštine Zedo kantona i predsjedavajući Komisije za nadzor rada policije Jasmin Duvnjak, ministar unutrašnjih poslova Nikola Arsenić i policijski komesar Semir Šut naglasili su značaj kvalitetne institucionalne saradnje i komunikacije svih struktura vlasti i još jednom se zahvalili posebno vladi i Skupštini Zedo kantona za dosadašnju podršku policiji. Ugovor o izgradnji dionice autoceste na koridoru 5C Donja Gračanica-Zenica-Sjever, tunel Zenica, potpisan je u sjedištu javnog preduzeća autoceste Federacije BiH u Mostaru. Vrijednost ugovora je 67 360 000 eura sa PDV-om, a sredstva su osigurana u okviru ugovora o zajmu sklopljenog sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, te grant sredstva u iznosu od 11 miliona eura. Dionica Donja Gračanica-Zenica-Sjever, tunel Zenica, nastavlja se na dionicu Klopče, tunel Pečuj i predstavlja treći lot tzv. Zeničke obilaznice. Poddionica je duga 4 km, a rok za završetak radova je 30 mjeseci. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela ažurirani akcioni plan za korištenje obnovljivih izvora energije u Federaciji BiH. Učešće obnovljivih izvora energije 2020. godine u sektoru električne energije iznosit će 44%, u sektoru energije za grijanje i hlađenje 49%, a u prometu 10%. Vlada Federacije prihvatila i informaciju nadležnog ministarstva o upisu učenika u osnovne i srednje škole u školskoj 2018-2019. s predloženim preporukama i zadužila Generalni sekretarijat Vlade da informaciju s preporukama uputi vladama kantona. Kako je navedeno, razlozi kontinuiranog smanjenja broja učenika mogu se tražiti prvenstveno u negativnim demografskim trendovima kao što su pad nataliteta posljednjih godina, ali i migracije stanovništva, koji uključuju i iseljenje porodica sa maloljetnom djecom u druge države.
U Visokom je održana edukacija na temu mjesto i uloga zdravstvenog savjeta u zaštiti prava pacijenata. Savjet broji 11 članova, osnovni zadaci su planiranje i evaluacija provođenja zdravstvene zaštite na području općine Visoko, davanje mišljenja za planove i programe zdravstvene zaštite, predlaganje mjere za poboljšanje dostupnosti i kvaliteta zdravstvene zaštite, praćenje povrede prava pacijenata i poduzimanje mjere za unapređenje tih prava, podnošenje općinskom vijeću godišnji izvještaj o svom radu, te obavljanje drugih poslova i zadataka u skladu sa Zakonom o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata i Zakonom o zdravstvenoj zaštiti. U Maglaju je u organizaciji Saveza općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine održana obuka vijećnika općinskog vijeća Maglaj na temu uključenje građana i organizacija civilnog društva u procese donošenja odluka na lokalnom nivou. Ova obuka se održava u okviru regionalnog programa lokalne demokratije RELOAD koji provodi UNDP, finansira Evropska unija, a jedna od 11 partnerskih jedinica lokalne samouprave iz Federacije BiH je i općina Maglaj. Načelnik općine Zavidović potpisao je ugovor o saradnji sa predstavnicom švicarskog Caritasa, predsjednicom Asocijacije za razvoj Leda i direktoricom javne ustanove Gradski dječji vrtić o realizaciji projekta kojeg provodi Gradski dječji vrtić u vrijednosti od 2 milijuna švicarskih franaka. Projekat na području Zedo kantona implementira u Zenici, Kaknju i Zavidovićima u cilju podizanja svijesti građana o važnosti predškolskog odgoja i boravka djeci u vrtiću. Ovim projektom se pomaže razvoj socijalne ravnopravnosti djeci socijalno ugroženih kategorija i djeci romske populacije. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.